بسم الله الرحمن الرحيم. Dobro, došao čovjek i primio islam. Petar primio islam. Prije toga činio dobra djela. Dobročinstvo, sadaka. Radio, dobrih djela radio. Nije bilo dobrog djela da se on nije upajio u to djelo i da nije on imao tu učešće svoje. Ima li nagradu za to? Kaže Imam el-Maziri, nema nagradu. Nema nagradu zato što je on nemusliman, nevjernik, i on ne može nijetiti i od nevjernika se djela ne primaju i ne može imati nagradu za njih na ahiretu, nego može imati za ta djela može imati nagradu na dunjaluku, ne može imati nagradu na ahiretu. Međutim, to je neispravno. Ispravno je da ima nagradu. Čak imam neki Nevovi kaže da neki učenjaci u vezi s tim spominju konsensus pravnika. Znači da čovjek nemusliman koji primi islam i uđe u vjeru, da ima nagradu za sve što je činio prije islama. Dobro je što nije prepušteno nama da mu mi dajemo nagradu. Teško bi šta izmakao. Ima nagradu. Šta je dokaz? Neko će kazi, dobro, trebamo dokaz. Dokaz je hadis koga bilježi Imam Muslim u svome sahihu od Hakima ibn Hizama ibn Huwailida. On je bratić naše majke Hatidže radijallahu ta'ala anha. Da je rekao, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ili kaže, došao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i rekao, kaže, Allahov poslaniče, umuran kuntu atahannasu biha fil džahilijeti fehli fiha min šeji. Kaže, gospodar moj, kaže, Allahov poslaniče, kaže, ja sam radio mnoga djela u mome džahilijetu, imam li ja išta za to? Je li to onako sve bilo naprazno? Ili ja imam nekakvu nagradu? Pa mu kaže poslanik njemu i svim ljudima koji dolaze nakon toga otvarajući ta vrata Allahove milosti, kaže, eslemte bima eslemte minel hajr. Kaže, ti si primio islam sa svim dobrom koga si sa sobom nosio. Primio si islam u paketu, kao Petar, sve, imaš nagradu. Ima hadis još jasniji od toga. Hadis koga bilježi Imam Nesai u svome djelu Mučteba se vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Sejda al-Hudrija, Aufa ibn Malika. Kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kada čovjek, slušajte mi da ovako kaže, i da eslemel abd, svi razumijemo tako, kad primi islam, rob, keteba Allahu lehu kulle hasanetin kane eslefeha. Allah mu kaže, upiše sve jedno njegovo dobro djelo koje čini. A izbriše mu, kaže, njegova loša djela koja čini. Pa znači, i onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, i potom biva, kaže, obračun po principu da se dobro djelo nagrađuje do 10 puta ili do 700 puta, a kaže, loše djelo je jedno loše djelo, osim ako ga uzvišeni Allah oprosti. Pa mu bivaju dobra djela, računaju se, brišu mu se loša djela, dobro djelo se vrijednuje do 700 puta ili više od toga kome uzvišeni Allah hoće, a loše djelo je jedno loše djelo, ne može biti nikako jedno loše djelo, jedno je uradio, broje se dva. Ne, jedno je jedno, ostaje jedno. I to pod uslovom, ako ga uzvišeni Allah ne oprosti, bit će jedno. A postoji velika mogućnost da mu bude oprošteno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu, Ebu Saida kaže, sadakatu sir tukfiju gadabe rab, tajna sadaka gasi Allahovu srdžbu. Tajna sadaka da ne vidi niko. Izvadiš, gasi Allahovu srdžbu. Čovjek sa sadakom ugasi Allahovu srdžbu. Allahova milost.